Vojvodina se protiv beogradskog prvoligaša sastaje sutra u Novom Sadu. Šef stručnog štaba Vojvodine ranije izjavio da su ambicije tima da u Kupu Srbije ove sezone doguraju što dalje, ali da njegovu ekipu u 16. finala ne očekuje ni malo laka utakmica. Što se tiče Bežanije, to je poznati beogradski klub koji ima dobar i iskusan tim. Sigurno nas očekuje teška utakmica, ali je sigurno i to da smo mi favoriti, pogotovo zbog toga što ćemo igrati kod kuće. U svakom slučaju, očekujem da prođemo dalje. Fudbaleri Vojvodine i Bežanije u ovoj fazi takmičenja sastaju se sutra na stadionu Karađorđe od 20 časova.